Pratite program radio i televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa delegacijom Svetske banke koju je predvodila regionalna direktorka Svetske banke za Zapadni Balkan, Evropu i Centralnu Aziju Linda Van Gelder o napretku agende za privredni rast, programu Evropske unije Zeleni rast kao i inicijativi Mini Šengena. Vučić je izrazio zadovoljstvo saradnjom sa predstavnicima Svetske banke koji su, kako je istakao, mnogo doprineli razvoju srpske ekonomije. U Batajnici će biti izgrađen modern multifunkcionalni zdravstveni objekat koji će, osim što će biti COVID bolnica, moći da se koristi za razne namene, rekao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić tokom obilaska radova i najavio da će biti gotovi do 1. decembra. Srbija, jedna od najbezbednijih zemalja među tri u celoj Evropi po pitanju COVID-19 i najbezbednija je u regionu sa najmanje zaraženih na 100.000 stanovnika, istakao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. U Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Zmaj stigle su vakcine protiv sezonskog gripa koje su raspoređene po svim mestima Staropazovačke opštine, a u pitanju su četvorovalentne vakcine proizvedene u Torlaku. Vakcinacija je počela danas, a prioritet imaju hronični pacijenti, zdravstveni radnici, deca, čiji roditelji izraze tu želju i osobe starije od 65 godina koje se i najčešće vakcinišu. Zainteresovani pacijenti moraju najpre da se jave svom izabranom lekaru, a vakcinacija je besplatna. Od danas, od 14 sati do kraja oktobra, biće izmenjen režim saobraćaja zbog radova na rekonstrukciji nadvožnjaka na delu državnog puta prvog reda broj 1 na petlji Nova Pazova. Radovi će se izvoditi na desnoj kolovoznoj saobraćajnoj traci, koja se u potpunosti zatvara za saobraćaj, dok će se saobraćaj odvijati dvosmerno na levoj strani kolovoza, preticajnom saobraćajnom trakom smer Novi Sad-Beograd, zaustavnom saobraćajnom trakom smer Beograd-Novi Sad. Zbog radova za saobraćaj i dalje zatvoren nadvožnjak, kao i isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i Stara Pazova, a radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. U Sremu je od ukupno 13.000 nezaposlenih značajan procenat sa nepotpunom ili završenom osnovnom školom, što i pored činjenice da u ovom regionu postoje veliki broj domaćih i stranih kompanija, predstavlja nekvalifikovanu radnu snagu koja teško dolazi do posla. Sremsko-Mitrovačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje sprovodi obuke za aktivno traženje posla. U okviru programa Moja prva plata, koji u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje sprovodi Vlada Republike Srbije, oglašeno je 28.000 radnih mesta, a priliku da steknu radno iskustvo imaće 10.000 mladih, u što će država investirati 2 milijarde dinara. Poslodavci će tokom oktobra vršiti izbor kandidata, dok bi početkom novembra na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs trebale biti poznate konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima, koji će dobiti prvi posao na period od 9 meseci. Preventivnom i edukativnom akcijom merenja šećera u krvi i krvnog pritiska Staropazovački crveni krst u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj skrenuta je pažnja na otkrivanje novih pacijenata koji se ne leče, a imaju povišen nivo šećera ili krvni pritisak. Sugrađani su se, pored merenja krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi, informisali i dobili savete kako da spreče nastanak ozbiljnih zdravstvenih problema kroz fizičku aktivnost i zdravu ishranu. Cilj obeležavanja Svetskog dana srca je da se ljudima skrene pažnja na kardiovaskularne bolesti koje su širom sveta odgovorne za veliku smrtnost, kao i promovisanje preventivnih mera kako do kardiovaskularnih bolesti ne bi ni došlo. Ove godine Međunarodni dan starijih obeležava se po 30. put. Ono po čemu se ovogodišnje obeležavanje razlikuje od prethodnih je pandemija izazvana koronavirusom, koja je najstarijim sugrađanima izmenila svakodnevni životni ritam. Solidarnost se opet pokazala kao dragoceni resurs tokom vanrednog stanja. Crveni krst Srbije je najveća i najstarija volonterska organizacija u zemlji, koja okuplja 60.000 volontera. Svako ko želi da volontira u Crvenom krstu može se javiti i svoju organizaciju u mestu u kome živi, radi ili se školuje. Sutra u kafeteriji Fabrika u centru Stare Pazove održat će se festival kafe. Posetioci će moći da probaju neke od 10 vrsti kafe iz Brazila, Indije, Kolumbije, Kostarike, Kube i drugih zemalja. Biće i prezentacija alternativnih metoda spremanja kafe, kao i brojni kolačića koji se konzumiraju uz ovaj napitak. Festival počinje u 10 sati. Drugog oktobarskog dana očekuje nas malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i osetno toplije. Vetar slab i umeren, na krajem dana jak južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 8 do 13, najviša dnevno od 22 do 26 stepeni.
Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj, hipertoničarima i dnevno labilnim osobama se savjetuje izvestan oprez, od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i pospanost, preporučuje se umerena fizička aktivnost, kao i adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova, pratili ste vesti. Prijetno!